Počasni pozdrav! Da sam ja bio toliko moćan čovjek u ovoj državi, da niko nije mogu da mrdne od mene. Jednoga dana kad budeš ranjen! Jednoga dana kad budeš ranjen! Već smo protiv nezakonite upotrebe jedinice. I ostavljeno svojih na bojnom polju! I ostavljeno svojih na bojnom polju! I gospoda iz te specijalne jedinice će morati da nauče ili da se ponašaju u skladu sa opisom svog radnog mesta ili da biraju neko drugo radno mesto. I umri kao heroj! Postoje države koje imaju specijalne jedinice, a postoje i jedinice koje postanu država. Ovo je priča o jedinici za specijalne operacije, JSO ili Crvene beretke. Jedinica za specijalne operacije ili Crvene beretke, kako su u narodu bili poznati, važi za jednu od najozloglašenijih jedinica 90-ih i početkom 20-ih godina u Srbiji. Čelni ljudi ovog odreda nalaze se u zatvoru zbog ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića. Jedinica za specijalne operacije bila je posebna jedinica tadašnjeg resora državne bezbjednosti, nastala od pojedinaca iz Srpske dobrovoljačke garde, čiji je komandant bio Željko Ražnatović Arkan, i bivših pripadnika Knindži. Upravo iz Srpske dobrovoljačke garde je i nekadašnji komandant jedinice za specijalne operacije Milorad Ulemek Legija. Jedinica za specijalne operacije bila je smještena u Kuli u centru Radoslav Kostić, gdje su obavljali svoje kondicione vježbe i obuku po planu i programu. Sam nastanak jedinice vezuje se za rat u Hrvatskoj i takozvanoj Republici Srpskoj Krajini. Tokom 1990. godine srpski policajci u Krajini otkazali su poslušnost Zagrebu, a samo godinu dana kasnije kapetan Dragan Vasiljković i Franko Simatović Frenki preuzeli su komandu nad njima u bazi krajiške milicije u selu Golubić, što se smatra za neformalni nastanak jedinice. Stvaranje jedne ovakve jedinice, prema dostupnim informacijama, prepušteno je Jovici Stanišiću, tadašnjem načelniku resora državne bezbjednosti. Ova jedinica bila je poznata i kao specijalna jedinica milicije ili Knindže. Ime Crvene beretke je došlo po okončanju borbe za Glinu, kada je Vasiljković podijelio beretke svojim ljudima. Također jedinica je u javnosti bila poznata kao i Frenkijevci po Franku Simatoviću. Prema dostupnim podacima, drugo krilo jedinice je formirano u maju 1991. godine u istočnoj Slavoniji. Prema nagovještajima koje je dao Simatović, dio jedinice je učestvovao u sukobu u Borovom selu 1. i 2. maja, kada je ubijeno 12 hrvatskih policajaca, a nekoliko desetina ranjeno. Radovan Stojčić, funkcioner Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, bio je zadužen za operacije u istočnoj Slavoniji. Po dolasku na istočno slavonsko ratište, Željko Ražnatović Arkan je preuzeo paravojne jedinice pod nazivom Srpska dobrovoljačka garda, u kojoj je bio i Milorad Ulemek Legija. Upravo ove dvije jedinice bile su jezgro budućeg JSO-a. Zajednička jedinica je zvanično formirana 1994. godine, ali pod nazivom Jedinica za antiteroristička dejstva u okviru resora državne bezbjednosti. Tu nema da padne moral. Umoran sam 4 mjeseca. Šta je 4 mjeseca? Šta ko je rak potraje 14 godina? Šta ćemo onda? Da se predamo? Nećemo da se predamo. Ovo je srpska zemlja. Po okončanju rata u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj svi pripadnici ovih jedinica završili su u Srbiji, a sam vrh države pitao se šta da radi s njima, s obzirom na to da je riječ o ljudima koji su godine proveli na ratištima. Arkanova garda i jedinica Crvene beretke početkom 1996. godine spojeni su u formalnu jedinicu državne bezbjednosti, zvaničnog naziva Jedinica za specijalne operacije resora državne bezbjednosti MUP-a Srbije.
Jedinici je od strane državne bezbjednosti dodijeljena sva potrebna oprema o kojoj je ostatak vojske i policije mogao samo da sanja, a među kojima su bila 2 helikoptera Mi-24, Hammer i službeni džipovi američke armije. Milorad Ulemek-Legija je 1998. godine proglašen za formalnog komandanta jedinice. Jedinica za specijalne operacije učestvovala je i u ratu na Kosovu, gdje se sukobljavala sa jedinicom OVK i to je prvo zvanično angažovanje ove jedinice. Jedinica je bila izuzeta iz svakog lanca komande. Jedan dio jedinice je 1999. godine u Trsteniku demolirao prostorije vojnog odsjeka i premlatio oficire, a nakon toga nasrnuli su i na generala Aleksandra Vasiljkovića, odnosno tadašnjeg zamjenika Uprave bezbjednosti Vojske Jugoslavije, dok su njegove saputnike držali na nišanu. Ova jedinica dovodila se u vezu sa brojnim zločinima koji su se događali. Pripadnici jedinice učestvovali su u likvidaciji Slavka Ćuruvije i to 1999. godine, a najpoznatije ime je Zoran Ristović Prika, koji je dovođen direktno u vezu sa ovim ubistvom. Vuk Drašković, nekadašnji lider Srpskog pokreta obnove, preživio je nekoliko atentata u koje su direktno umješani pripadnici jedinice za specijalne operacije. Iste godine 1999. dok je išao na Ravnu goru na Ibarskoj magistrali, na kolonu u koju se nalazio naletio je kamion iz suprotnog smjera, za čijim volanom je bio Nenad Ilić, pripadnik jedinice. Tada je poginuo direktor građevinske direkcije Beograda Veselin Bošković, kao i trojica tjelohranitelja Vuka Draškovića. U junu 2000. godine dogodio se atentat u Budvi također na Vuka Draškovića, a trojica pripadnika jedinice poslani su da eliminišu lidera Srpskog pokreta obnove, tako što su se preko terase ušunjali u njegov apartman i pucali na njega. Drašković je i to preživio. Utjecajni političar, svojevremeno predsjednik predsjedništva Srbije Ivan Stambolić, ubijen je 25. augusta 2000. godine na Fruškoj gori po nalogu svog nekada bliskog prijatelja i saradnika Slobodana Miloševića. Presudom specijalnog suda za ubistvo Stambolića osuđeni su pripadnici jedinice za specijalne operacije državne bezbjednosti Srbije. U ovom međuvremenu dogodilo toliko istorije da je dovoljno za jedan ljudski vek. Srbi su vodili 4 rata. Ratovali smo protiv Slovenaca, ratovali smo protiv Hrvata, ratovali smo protiv Bosanaca, ratovali smo protiv međunarodne zajednice i kao što znamo sve ratove smo izgubili, a i mnoge teritorije zbog kojih su inspiratori rata i ratovođe, gospodari rata, taj rat i započeli. A sve nam je trebalo, ali teritorije nam nisu trebale. Ali nismo smjeli ni da ih izgubimo i da toliko ljudi unesreći. Razoreno je društvo, razorena je država, razoren je sistem. Nacija je izgubila identitet, našla se na rubu svoje propasti. Slučaj koji je direktno doveo do pobune jedinice za specijalne operacije, a koji se smatra kao uvod u ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića, jeste hapšenje braće Banović, koji su bili nekadašnji saradnici crvenih beretki iz rata u Bosni i Hercegovini. Navodno, pripadnici jedinice za specijalne operacije nisu znali koga hapse, a među njima je zavladala panika jer je MUP Srbije hapsio po nalozima Haga. U centrali u Kuli organizovana je konferencija za medije u kojoj je saopšteno da su pripadnici jedinice obmanuti i da otkazuju poslušnost komandi. Na ovaj način jedinica je obmanuta i navedena na izvršenje jednog nezakonitog protivustavnog akta mimo svoje volje. S obzirom da zakon o saradnji sa Haškim tribunalom još nije donet, svaki akt u tom pravcu smatramo nezakonitim i protivustavnim. Te s tim u vezi odbijamo svako naređenje izdato u tom pravcu. Pripadnici ove jedinice neće da budu lovci na kao zveri
progonjene Srbe, 10. novembra 2001. godine blokirali su put između Novog Sada i Subotice pod punim naoružanjem i u uniformama, a samo 2 dana kasnije blokiran je autoput kroz Beograd kod Sava centra. Ključnu podršku jedinici za specijalne operacije tada je pružio Vojislav Koštunica, predsjednik Jugoslavije, koji je rekao da ljekari protestuju u bijelim mantilima, a pripadnici jedinice sa svojom ratnom opremom. Milorad Ulemek Legija je pod pritiskom vlasti na sopstveni zahtjev smijenjen sa mjesta komandanta jedinice iste godine. Država je suviše ozbiljna stvar da bismo se poigravali njome. Onaj ko me je država dala mandat da koristi oružanu silu, znači da nosi oružje, ima izuzetnu odgovornost u toj državi. I on ne može da se ponaša kao bilo ko drugi. I gospoda iz te specijalne jedinice će morati da nauče ili da se ponašaju u skladu sa opisom svog radnog mesta, ili da biraju neko drugo radno mesto, ili da biraju neku drugu državu u kojoj mogu tako da se ponašaju, jer sam siguran da od Srbije niko takvu državu neće napraviti. Premijer Srbije Zoran Đinđić ubijen je 12. marta 2003. godine, a kao neposredni izvršilac ovog zločina je pripadnik jedinice za specijalne operacije Zvezdan Jovanović, dok je kao glavni organizator naveden Milorad Ulemek Legija. Jovanović je osuđen na 40 godina zatvora nakon što je prvobitno priznao izvršenje krivičnog djela, a potom povukao iskaz. Legija je zbog ubistva premijera i mnogih drugih zločina osuđen na po 4 puta na 40 godina zatvora, ali pošto u Srbiji ne postoji sabiranje kazne, on će u zatvoru provesti 40 godina zatvora i nalazi se u kazneno-popravnom zavodu Zabela. Optuženog Milorada Ulemeka na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina, u koju mu se uračunava vreme provedeno u pritvoru počev od 2. maja 2004. godine pa nadalje. Optuženog Zvezdana Jovanovića na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina, u koju mu se uračunava vreme od dana lišenja slobode i vreme provedeno u pritvoru počev od 22.4.2003. godine pa nadalje. Jedinica za specijalne operacije je ukinuta 25. marta 2003. godine u velikoj akciji Sablja. Šta mislite? Je li sistem koji je stvorio jedinicu za specijalne operacije ikada zaista ugašen? Ili su samo promijenjena imena, uniforme i metode? Crvene i beretke možda više ne postoje, ali ideja da država može imati svoje ljude iznad zakona još uvijek živi, a svaka država koja to dopusti jednog dana dobije svoju jedinicu.